Gradska uprava Pirot danas je bila domaćin savjetovanja pod nazivom Dan javnih nabavki i javno-privatnog partnerstva, koji su organizovali Centar za menadžment nabavki, Institut za javni menadžment i Komora javnih nabavki Srbije. Profesor dr. Marko Špiler ukazuje na značaj tema koje su obrađene na ovom savjetovanju. Grad Pirot je posebno ozbiljno shvata tematiku javnih nabavki, naravno ako se 20% BDP-a Europske unije izvršava kroz javne nabavke, jasan je značaj toga, tako da smo danas tu, pored CMN-a kao organizatora i Komore javnih nabavki Srbije, tu su predstavnici Republičke komisije za javno-privatno partnerstvo i koncesije, predstavnici Uprave za javne nabavke, što je zaista retka situacija da na ovaj način gostuju predstavnici institucije u jednom gradu van seminara, ali eto, Pirot je to zaslužio. I ovi ljudi ovde i službenici za javne nabavke, ljudi koji se bave nabavkama su najugroženiji u celom sistemu, jer oni su ti koji su kao članovi komisije odgovorni i zato je bitno konstantno ih edukovati i shvatiti značaj tog zanimanja kako bi se sprečile zloupotrebe, jer ulaganjem u ljude koji rade javne nabavke vi sprečavate trošenje državnih novaca na način na koji to ne treba, zato je to jako značajno. Uz javne nabavke ide i javno-privatno partnerstvo. Ono što je jako važno je da ta procedura podrazumeva odabir privatnog partnera u skladu sa zakonom o javnim nabavkama. Dakle, taj jedan nivo znanja u oblasti javnih nabavki, u oblasti koncesije, odnosno javno-privatnog partnerstva, je jako važan. Grad Pirot do danas ima 3 projekta javno-privatnog partnerstva. Pored ovog pomenutog prevoza putnika, mi imamo još 2 projekta u oblasti energetske efikasnosti i komisija je te projekte odobrila. Jedan se tiče grejanja u školama, u osnovnim školama, dakle grejanje na biomasu, a drugi projekat se tiče zamene javne rasvete, dakle onih živinih svetiljki, sada sa svetiljkama LED rasvet, odnosno LED osvetljenja, gde su zaista jako vidljive uštede i vidljiv je nivo kvaliteta usluga koji je na kraju krajeva i najbitniji za same građane grada Pirota. U budućnosti u našoj zemlji sve veći broj projekata će ići po ovom modelu finansiranja, jer se na osnovu izmene zakona o komunalnoj delatnosti javno-privatno partnerstvo uvodi kao obaveza. U Srbiji do sada pokrenuto 112 projekata javno-privatnog partnerstva koji su usklađeni sa normama Evropske unije.